Da li ste znali da vaše telo može početi da razgrađuje sopstveni mišić ako ne dobije dovoljno energije tokom treninga? Aminokiseline su ključ za sprečavanje tog procesa i omogućavanje brzog oporavka i rasta mišića. Danas ćemo detaljno razmotriti ulogu aminokiselina, kako one deluju kao ključ za napredak i šta je potrebno da znate kako biste optimizovali svoje treninge i ishranu. Na kraju emisije podelit ću s vama trikove koji vam mogu pomoći da još više poboljšate rezultate, bilo da ste na biljnoj ishrani ili ste na konvencionalnoj dijeti. Pre nego da počnem, zamolio bih vas, kome nije zapratio, da to može da uradi sada klikom na dugme subscribe i zvonce i time podrži moj rad. Uloga aminokiselina u izgradnji i oporavku mišića. Aminokiseline su osnovni gradivni blokovi proteina, ključni za regeneraciju, rast mišićnog tkiva i mnoge druge telesne funkcije. Esencijalne aminokiseline. Lizin pomaže u proizvodnji kolagena, ključnog za zdrave zglobove i kožu. Leucin pokreće sintezu proteina, ključan je za rast mišića i regeneraciju. Izoleucin poboljšava dotok kiseonika u mišić i reguliše nivo šećera u krvi. Valin pomaže u oporavku tkiva, poboljšava mentalnu koncentraciju. Metionin ključan za detoksikaciju organizma i sintezu kreatina. Fenilanin poboljšava raspoloženje i mentalni fokus. Treonin podržava imunološki sistem i zdravlje jetre. Triptofan, prekursor serotonina, smanjuje stres i poboljšava kvalitet sna. Histidin pomaže u regeneraciji tkiva i sintezi hemoglobina. Neesencijalne aminokiseline. Glutamin, ključan za oporavak mišića, zdravlje creva i imunitet. Arginin povećava nivo azotnog oksida, poboljšava cirkulaciju i performans. Alanin podržava metabolizam glukoze i detoksikaciju jetre. Cistin neophodan za sintezu glutationa, jednog od najjačih antioksidanata. Glukogene i ketogene aminokiseline. Glukogene aminokiseline. Ove aminokiseline se pretvaraju u glukozu, pružajući energiju tokom treninga. Alanin, arginin, serin, histidin, prolin. Ketogene aminokiseline. Ove aminokiseline se razlažu u ketonska tela i koriste kao izvor energije tokom niskougljenohidratnih dijeta. To su leucin i lizin. Mešovite aminokiseline. Glukogene i ketogene. Izoleucin, fenilanin, triptofan, treonin i tirozin. Zašto su važne? Kombinacija ovih aminokiselina omogućava telu fleksibilnost u korišćenju energije zavisno od vašeg režima ishrane. HMB, šta je to i kako pomaže? HMB i beta-metilbutirat je metabolit leucina. Ključan je za sprečavanje katabolizma, posebno tokom intenzivnih treninga i restriktivnih dijeta. HMB ubrzava regeneraciju mišića i smanjuje razgradnju proteina, što je od velikog značaja za sportiste. Biljna ishrana i aminokiseline. Osobe na biljnoj ishrani mogu se suočiti sa izazovom unošenja svih esencijalnih aminokiselina, jer većina biljnih proteina nema kompletan aminokiselinski profil. Kombinovanje hrane, pirinač, soja, pasulj, pružaju kompletan aminokiselinski profil. Kinoja, heljda, soja su prirodni izvori kompletnih proteina. Namirnice bogate proteinima, soja i proizvodi od soje, kao što su tofu, tempeh, sočivo, leblebije, pasulj, orašasti plodovi i semenke, čija, lan, suncokret. Omega-3 masne kiseline u biljnoj hrani. Osim aminokiselina, omega-3 su ključne za zdravlje srca i oporavak. Biljni izvori, laneno seme, čija semenke, orasi, ulje od konoplje itd. Zašto vitamin C pomaže? Vitamin C igra ključnu ulogu u apsorpciji gvožđa. Evo šta se dešava na molekularnom nivou. Gvožđe iz biljnih izvora dolazi u trovalentnom obliku.
koji je teže za apsorpciju. Vitamin C redukuje gvožđe u dovalentni oblik, koji se lakše transportuje kroz crevni zid i krvotok. Pored toga, vitamin C povećava proizvodnju feritina, proteina koji skladišti gvožđe u jetri, i tako obezbeđuje dugoročne rezerve. Namirnice bogate C vitaminom: limun, crvena paprika, brokoli, prokelj, kelj, naranđe, šipak, maline, kivi, ribizle, jagode i ostalo. Izbjegavanje inhibitora apsorpcije gvožđa tokom obroka: kafa, čaj, kalcijum iz mliječnih proizvoda, fitinska kiselina iz integralnih žitarica. Zakišeljavanje organizma kod konzumenata životinjskih namirnica: redovan unos mesa, mliječnih proizvoda i prerađenih namirnica može povećati kiselost organizma, što vremenom može dovesti do hronične upale, gubitka koštane mase, osteoporoze, povećavanja rizika od kardiovaskularnih bolesti. Kako alkalizovati organizam? Da biste održali optimalan pH organizma 7,2-7,4, fokusirajte se na zeleno lisnato povrće, kao što su spanać, kelj, zeleni sok od pšenične ili speltine trave, bistri sok od koprive, hlorela, spirulina itd. Unosite krastavac, brokoli, limun. Iako je limun kiseo, on alkalizuje telo. Pijte biljne čajeve poput zelenog čaja i čaja od koprive. Smanjite unos prerađenih namirnica i povećajte unos svežeg povrća. Šta je mTOR? mTOR, ključni signalni put u telu poznat kao mTOR ili mehanistička meta, je ključni regulator sinteze proteina u telu. On funkcioniše kao prekidač koji pokreće rast mišića. Kako radi? Kada unesete esencijalne aminokiseline, posebno leucin, mTOR se aktivira. Aktivacija mTOR-a pokreće sintezu novih proteina, što je osnova za rast mišićnog tkiva. Šta se dešava kad nema esencijalnih aminokiselina? Zamislite mTOR kao vrata sa bravama. Svaka aminokiselina je ključ za određenu bravu. Ako jedna ključna aminokiselina, recimo leucin, nedostaje, vrata ostaju zaključana. Proces izgradnje mišića se zaustavlja. Tajming unosa aminokiselina i proteina. Zašto je tajming unosa važan? Telo reaguje na različite nutrijente, zavisno od trenutka unosa, a pravilno tempiranje unosa proteina i aminokiselina može značajno poboljšati performanse i oporavak. Prije treninga: BCAA, leucin, izoleucin i valin. Zašto? BCAA su brzo dostupne aminokiseline koje telo koristi kao direktan izvor energije tokom intenzivnog treninga. Šta postižete? Smanjujete razgradnju mišića, odnosno katabolizam, i održavate nivo energije. Šta sprečavate? Oštećenje mišićnog tkiva uzrokovano nedostatkom energetskih zaliha tokom treninga. EAA, esencijalne aminokiseline, i BCAA. Zašto? Tokom dugotrajnih treninga dolazi do iscrpljivanja energetskih zaliha, a esencijalne aminokiseline pomažu u očuvanju mišićne mase i obnavljanju proteina. Šta postižete? Održavate anaboličko stanje čak i tokom fizičkog stresa. Šta sprečavate? Smanjujete nivo aminokiselina u krvi koje može dovesti do katabolizma. Nakon treninga: whey protein i glutamin. Zašto? Whey protein je brzo delujući, što omogućava telu da odmah započne proces sinteze proteina. Glutamin ubrzava oporavak i smanjuje upalne procese. Šta postižete? Brži oporavak, izgradnju mišića i smanjenje bola u mišićima. Šta sprečavate? Produženi katabolizam i kašnjenje u oporavku. Pre spavanja: kazein, protein. Zašto? Kazein se sporo apsorbuje i oslobađa aminokiseline tokom noći. Šta postižete? Održavate sintezu proteina i sprečavate noćni katabolizam. Šta sprečavate? Gubitak mišićne mase tokom dužeg perioda bez hrane. Trikovi za optimizaciju ishrane i treninga: suplementacija tokom treninga. Konzumirajte BCAA i EAA, esencijalne aminokiseline, tokom treninga, kako biste održali nivoe esencijalnih aminokiselina i spriječili katabolizam. Optimalno vrijeme za unos proteina: konzumirajte brzo delujući whey protein odmah nakon treninga, a sporo delujući kazein
pre spavanja za konstantnu dopunu za mišiće. Povećajte unos antioksidanata. Antioksidanti poput vitamina C i E pomažu u smanjenju oksidativnog stresa, čime ubrzavaju vaš oporavak. U hrani E vitamina ima u suncokretu, bademima, orasima, lešnicima, spanaču i avokadu. Kombinovanje biljnih i životinjskih izvora proteina. Ako konzumirate životinjske proteine, kombinujte ih sa alkalnim povrćem kako biste održali pH ravnotežu. Biljne opcije za omega-3 masne kiseline. Redovno konzumirajte laneno seme, čija semenke i oras, kako biste uneli dovoljne količine alfa-linolinske kiseline, prekursora omega-3 masnih kiselina. Proces katabolizma i važnost suplementacije. Tijelo se tokom treninga oslanja na zalihe energije iz glikogenskih depoa. Kada ove rezerve budu iscrpljene, telo prelazi na alternativne izvore energije, često razgrađujući sopstvenu mišićnu masu da bi dobilo potrebne aminokiseline, kao što su leucin, izoleucin i valin. Kako telo reaguje na pad šećera u krvi? Kada nivo šećera u krvi opadne, telo instinktivno prelazi na razgradnju mišića kako bi dobilo energiju. Ovaj proces možete zaustaviti ili usporiti suplementacijom BCAA tokom treninga. To osigurava da telo ima brzi izvor aminokiselina i smanjuje potrebu za razgradnjom mišićnog tkiva. Hiperelemija i uloga suplementacije tokom treninga. Tokom intenzivnog treninga dolazi do hiperelemije ako je trening bio adekvatno urađen ili povećanog protoka krvi u mišićima. Ovo je idealan trenutak za unos aminokiselina i drugih nutrijenata. Kada suplementirate EAA, esencijalne aminokiseline, tokom treninga, svi ključni nutrijenti stižu direktno do mišića, pružajući potrebne gradivne blokove za oporavak i rast. Ako niste konzumirali odgovarajuće suplemente, krv može biti prazna, što znači da mišići ne dobijaju optimalne nutrijente. To dovodi do slabijih rezultata uprkos napornom treningu. Šta se dešava ako se oslanjate samo na hranu bez suplementacije? Hrana je ključna, ali proces varenja traje od 2 do 4 sata u zavisnosti od vrste namirnica. To znači da telo nema pristup neophodnim nutrijentima. Ovo može značiti gubitak dragocenih sati za oporavak i rast, povećan rizik od katabolizma. Kada uzmemo u obzir da spavamo 8 sati, na primjer noću, telo troši zalihe energije na osnovne funkcije poput disanja, održavanja telesne temperature i rad organa. Ujutru vaše telo već funkcioniše u stanju smanjenih resursa. Ključ u bravu. Kako suplementacija pomaže u neprekidnom napretku? Zamislite svoj napredak kao niz vrata sa bravama. Svaka esencijalna aminokiselina predstavlja ključ. Ako neke od njih nedostaju, proces se zaustavlja na određenim vratima. EAA osigurava da u svakom trenutku imate sve potrebne ključeve za otključavanje svih vrata i nastavak anaboličkog procesa. Bez suplementacije proces se može zaustaviti već na pola puta, a potencijal rasta i oporavka ostaje neiskorišten. Večita dilema. Da li se osloniti samo na hranu ili uz nju koristiti i suplemente? A mislim na proteine u prahu i esencijalne aminokiseline. Postoji zabluda da su suplementi poput whey proteina i esencijalnih aminokiselina hemija i da su štetni. Međutim, ovi suplementi su prirodni derivati hrane. Whey protein je, na primjer, proizvod dobijen od surutke, sadrži sve esencijalne aminokiseline. Mit o štetnosti suplemenata. Mnogi ljudi imaju predrasude da su suplementi poput whey proteina i esencijalnih aminokiselina štetni i da je to hemija. Međutim, važno je razumjeti poreklo ovih suplemenata i njihov utjecaj na organizam. Whey protein je prirodni proizvod koji se dobija iz surutke, tečnog dela koji ostaje nakon proizvodnje sira. Ovaj protein sadrži sve esencijalne aminokiseline potrebne za izgradnju i oporavak mišića. Brojna istraživanja su pokazala da je whey protein bezbedan za upotrebu kod zdravih osoba i može doprinijeti poboljšanje mišićne mase i snage. Imamo brzo delujuće proteine, kao što su hidroizolat, srednje kao što su izolat, one koji se nešto duže vare su koncentrati i one koji se najduže vare
to je kazein. Kako se esencijalne aminokiseline proizvode? Postoje dva glavna izvora proizvodnje EAA suplemenata. EAA esencijalne aminokiseline proizvode se fermentacijom, to je prirodan proces sličan proizvodnji jogurta ili hleba. EAA iz biljnih izvora pogodni su za vegane i vegetarijance. Ove aminokiseline proizvode se procesom fermentacije biljnih izvora poput kukuruza, soje, šećerne trske, konoplje, kvasca, graška itd. Tokom fermentacije mikroorganizmi kao što su bakterije i kvasac pretvaraju biljne šećere u aminokiseline. Prednost: pogodne su za vegane, vegetarijance i osobe koje poste. Bezbedne su i prirodne jer ne sadrže alergene poput laktoze ili glutena. Ekološki prihvatljiv proces proizvodnje. Esencijalne aminokiseline iz životinjskih izvora, klasični suplement. Ove aminokiseline dobijaju se iz životinjskih proteina poput surutke, mlijeka, jaja ili mesa. Proces obuhvata hidrolizu ovih proteina, što znači da se razlažu na pojedinačne aminokiseline. Prednost: obično se povezuju sa bogatim profilom aminokiselina i visokom bioraspoloživošću. Idealan za osobe koje nemaju dijetska ograničenja i žele klasične izvore proteina. Zašto su suplementi korisni? Brza apsorpcija i dostupnost. Održavanje konstantnog nivoa aminokiselina u krvotok. Povećana efikasnost oporavka i rasta mišića. Tajming unosa aminokiselina i proteina pre treninga. Unos BCAA i glutamina pre treninga pruža brzo dostupne aminokiseline koje telo koristi kao energiju. Smanjujući katabolizam, arginin, on povećava mišićnu pumpu i izdržljivost. Tokom treninga, esencijalne aminokiseline omogućavaju konstantan dotok esencijalnih aminokiselina, to pomaže u održavanju anaboličkog stanja. Nakon treninga, unos whey proteina i glutamina ubrzava sintezu proteina, smanjujući upalne procese. Prije spavanja, kazein pruža postepeno oslobađanje aminokiselina tokom noći, čime se sprečava noćni katabolizam. Trikovi za optimizaciju treninga i ishrane. Suplementacija tokom ključnih perioda. Konzumacija BCAA i EAA, odnosno esencijalnih aminokiselina tokom treninga. Whey protein odmah nakon treninga za brzo obnavljanje mišićnog tkiva. Antikatabolička strategija. Konstantan unos esencijalnih aminokiselina tokom dana. Povećavanje unosa antioksidanata, vitamina C i E smanjuju oksidativni stres. Razumijevanje uloge aminokiselina, tajminga unosa i prednosti suplementacije ključ je za postizanje maksimalnih rezultata. Pravilno tempiranje i izbor suplemenata može značajno ubrzati vaš napredak. Prijavite se na moj 3F program i zajedno ćemo ostvariti vrhunske rezultate. U sljedećoj epizodi predstavit ću vam inovativni Smartein protein dobijen fermentacijom kvasca. Ovaj protein je pogodan za vegane, vegetarijance i osobe koje poste. Ovaj protein je jedan od najukusnijih biljnih proteina. Idealan je za obogaćivanje svakodnevnih obroka proteinima, bilo pre ili posle treninga. Imaju proteini neutralnog ukusa koji se obično kombinuju sa slanim obrocima, ali se mogu konzumirati i zasebno, dok imaju i oni sa ukusom od čokolade i keksa. A u bližoj budućnosti najavljuju tehnolozi da će se pojaviti i drugi ukusi tipa od jagode i tako dalje. Pogledajte sljedeći video kako biste saznali više o ovom proteinu i dobili praktične savjete za njegovu upotrebu. Da li želite da u nekim od narednih emisija objasnim zasebno za svaku aminokiselinu? To bi bilo to za ovu emisiju. Ne zaboravite da me zapratite klikom na dugme subscribe, like i šerujete emisiju ukoliko vam se dopala. Komentarišite, pitajte i dajte slobodno prijedloge za neke naredne emisije. Veliki pozdrav!